Datum je 28. novembar 2009. godine. Stadion Crvene zvezde u Beogradu. U toku je 60. minut 137. po redu prvenstvenog večitog derbija između Crvene zvezde i Partizana. Crveno-beli imaju igrača više i napadaju u pokušaju da dođu do pobede kojom bi se učvrstili na prvom mestu tabele šampionata Srbije. Dobra lopta ka Isahu, udarimo! Lomi Isah! Centar šut! Ovo je priča o tome kako je došlo do ovog sportskog trenutka. Fudbaleri Partizana ušli su u takmičarsku sezonu 2009-10 kao dvostruki uzastopni šampioni zemlje i glavni favoriti da odbrane naslov prvaka. Igrački kadar je tokom leta pojačan angažovanjem iskusnog Mladena Krstajića, koji se vratio u redove crno-belih nakon 9 godina provedenih u Nemačkoj. Samo nekoliko dana kasnije dogodilo se nešto što je izazvalo fudbalski zemljotres u Srbiji. Brazilski napadač Cleverson Gabriel Cordova, poznatiji kao Cleo, direktno je prešao iz tabora Crvene zvezde na suprotnu stranu Topčiderskog brda. Prethodnu sezonu južnoamerički golgeter proveo je na pozajmici u Crvenoj zvezdi, ali i pored dobrih igara crveno-beli nisu bili u mogućnosti da isplate 800.000 evra za otkup njegovog ugovora. Partizan je to iskoristio i osigurao kapitalno pojačanje pred start kvalifikacija u Ligi šampiona. Direktni prelasci iz jednog večitog rivala u drugi bili su retki i Kleo je postao prvi fudbaler nakon 20 godina koji je prešao iz Zvezde u Partizan. Tih godina Crvena zvezda bila je u velikoj rezultatskoj i finansijskoj krizi. Navijači su krivca pronašli u liku predsjednika Fudbalskog saveza Srbije Tomislava Karadžića, mada je bilo i onih koji su za propadanje nekadašnjeg šampiona Evrope optuživali prethodne uprave, kao i onu u tom trenutku aktuelnu, na čelu sa predsjednikom Vladanom Lukićem. Ekipa je tokom leta podmlađena, glavne uzdanice iz prethodne sezone poput Ognjena Koromana i Nenada Milijaša napustili su crveno-bele, a kao zamene dovedeni su Darko Lazović i Dejan Lekić. Posle katastrofalne sezone u kojoj je Zvezda šampionat okončala na 3. poziciji sa 21 bodom zaostatka za najvećim rivalom, Čedomira Janevskog na klupi je zamenio Vladimir Petrović Pižon. Uprkos finansijskim problemima, Zvezda je u kvalifikacijama za Ligu Evrope u legendarnom dvomeču eliminisala Dinamo iz Tbilisija, ali je Slavija iz Praga u play-offu bila nepremostiva prepreka, tako da je evropska priča nekadašnjeg osvajača Kupa šampiona okončana već krajem avgusta. Suprotno tome, u domaćem šampionatu podmlađeni sastav crveno-belih pokazao je karakter i ostvario 11 pobjeda uz remi u Kruševcu, pa je sa 4 boda više u odnosu na Partizan dočekao prvi večiti derbi na Marakani. Partizan je tog leta igrao kvalifikacije za Ligu šampiona. Novi napadač iz Brazila predstavio se navijačima hat-trikom u ubedljivoj pobedi nad Velškim Rilom. Ovo je bila majstorija za špice sportskih emisija. Usledila je bolna eliminacija od kiparskog Apoela, pa su crno-beli preko slovačke Žiline morali da se zadovolje nastupom u grupnoj fazi Lige Evrope. Neuspeh u Evropi i remi u Ivanjici već u drugom kolu Superlige doveli su do smene Slaviše Jokanovića, kojeg je na mestu trenera zamenio Goran Plavi Stevanović. Parni valjak je i sa novim trenerom 2 puta odigrao nerešeno, tako da je uoči 13. kola znao da na stadionu najvećeg rivala nema pravo na neuspeh. Hladnog i kišovitog novembarskog dana na najvećem srpskom stadionu okupilo se oko 30.000 navijača. Uzdali su se crveno-beli u svoju odbranu koja je uoči derbija kapitulirala samo 2 puta na 12 mečeva. Sa druge strane, najefikasniji napad lige predvodili su Lamin Diarra i Cleo, koji je bio u centru pažnje domaćih ljubitelja fudbala. I derbi je počela. Tek što je utakmica počela, Radosav Petrović oduzeo loptu na sredini terena. Prilika i gol! Partizan vodi 1:0! A Diarra je svojim 5. golom protiv Zvezde nastavio golgetersku seriju u večitim derbijima. Rano primljeni gol negativno je uticao na igrače Zvezde koji su do završnice prvog poluvremena teško stvarali prilike. Bogdanović izvodi slobodan udarac. I kada je delovalo da će se na pauzu otići sa prednošću crno-belih, Centar šut i 1:1! Nakon centaršuta Jeftića, lopta pogađa Srđu Kneževića i završava u mreži gostiju. Ali je Srđa Knežević strelac gola za Crvenu zvezdu. Kraj prvog poluvremena. Ipak kraj prvog poluvremena.
drugo poluvreme može da krene. Ivane, ako se slažeš da bi trener Stevanović mogao da razmisli o zameni za Kneževića, koji je dobio žuti karton, zatim postigao autogol. Taj kiks potpuno je poremetio Partizanovog defanzivca. Evo ga, crveni karton, kao što smo najavili, Srđan Knežević. Vidjelo se od starta meča da je Knežević nervosan. Trener Stevanović brzo je morao da reaguje i umesto Diare uveo Marka Jovanovića, što je naišlo na neodobravanje kod mnogih pristalica parnog valjka. Usledili su napadi domaćih fudbalera koji su znali da im pobeda u derbiju donosi jesenju titulu i ogromnu prednost u šampionskoj trci sa večitim rivalom. Bogdanović izvedi taj korner. Sjajno Božović. Nakon sat vremena igre otvorio se prostor za napad Crvene zvezde po desnoj strani. Tako dolazimo do trenutka sa početka ove priče. Dobra lopta ka Isahu, da idemo! Lomi Isak! Centar šut! Ništa, eto Jovanovića. Evo Ljajića sada, pokušao neku kontrol, otvara se i Evo ga! trči Morina, trči Kleo, da li će probati, a ne, vratili su se svi. Naravno da sam slavio gol u derbiju. Morate uvek da se borite za klub čiji dres nosite. Nisam bio zabrinut da to može da izazove nove probleme, kao što i nije. Poletao sam u zagrljaj navijačima Partizana i od njih sam zaradio poštovanje. Partizan je stečenu prednost sačuvao do kraja i uhvatio priključak u šampionskoj trci, koju će u prolećnom delu sezone rešiti u svoju korist za treću titulu u nizu. Narednog leta Kleo je bio ključna figura u novom pokušaju crno-belih da se domognu Ligi šampiona. Ali to je tema za neku drugu priču i neku drugu priliku. Ako vam se dopao ovaj video, kliknite like, share i subscribe. Hvala vam!